Braccia. Carco è liquido, hai. È liquido e è più dotto, e oggi irradiato. A gde je buba, gde je bila ljikica? Han je bio ku doktora i onda je Raša je vodio ku doktora. I on tamo se, a to izvadi bubu. Ne, ja je Raša, mama. I onda je Raša to može a se radi. To može.